Znate li kako će se plin dopremati u planirani LNG terminal na Krku i što će to značiti za ljude i klimu? Industrija fosilnih goriva nešto od vas skriva. Za vađenje i prijevoz plina potrebna je ogromna količina energije. A opasan metan se propušta na svakom koraku. Metan je vrlo štetan staklenički plin koji se nalazi pod zemljom. Plin se mora vaditi štetnom metodom frekinga i poslati kroz cjevovod, pretvoriti u tekuće stanje, prebaciti na LNG brod i poslati najvećem ponuđaču. Zatim ponovno pretvoriti u plinovito stanje, poslati kroz još jedan cjevovod da bi izgarao u elektrani ili bio pretvoren u plastiku ili industrijska gnojiva. A cijelo vrijeme plin propušta metan, zagađuje i uništava. Dok istovremeno industrija fosilnih goriva plin naziva čistim gorivom. Čisti plin je prljava laž. Ne LNG terminalu na Krku.